Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šaranić pozvao je kolege iz Belorusije da posjete Republiku Srpsku gdje bi obišli Univerzitetski klinički centar Srpske, sastali se sa predstavnicima Fonda zdravstvenog osiguranja i Fonda solidarnosti radi definisanja finansijskog aranžmana usluga transplantacije bilo je tu određenih tehničkih problema koje bismo željeli da riješimo upravo iz razloga da pacijenti sami kod odlaska u Bjelorusiju i korišćenja takve vrste usluga nemaju problematike da ne moraju da razmišljaju o svakako tim aktivnostima i tu postoji jedna otvorenost i fonda zdravstvenog osiguranja i fonda solidarnosti ali je potrebno prije svega da sa kolegama iz Bjelorusije to na operativnom tehničkom nivou razriješimo upravo je memorandum koji smo potpisali da omogućnost tog okvira i na neki način regulisanja takve vrste obaveza Naravno, i kolege iz Bielorusije moraju ovdje sa našim slučajacima da porozgovaraju, porozgovaraju, na tu temu, da se vidi jasno da se ispoštuju protokoli koji je potrebno da se ispoštuju u tom segmentu. I treća tema koju bismo svakako otvorili je saradnja u oblasti intenzivnog liječenja. Javnosti je poznato da u UKC u Republike Srpske funkcioniše takozvani ECMO centar ili centar za ekstrakorporalnu cirkulaciju. Ajde da pojasnim aparat koji mijenja pluća i srce ukratko ovaj i takav isti centar funkcioniše u Belorusiji upravo u ovom centru mislim da bi se tu mogla ostvariti jedna naučno tehnička saradnja taj centar u Banja Luci je izuzetno aktivan funkcioniše vrlo dobro pa mogu možda reći da smo odmah nakon Slovenije mi na sljedećem mjestu kada govorimo o tome i ti rezultati su se pokazali na kraju krajeva u posljednjoj pandemiji virusa korona i zahvalnost kako profesoru Kovačeviću koji vodi i taj centar i cijelu kliniku za intenzivno liječenje nehiruških grana ovdje u Banja Luci. Šeranić je naglasio da će mu biti zadovoljstvo da ugosti kolege iz Minskog naučnog praktičnog centra za hirurgiju, transportaciju i hematologiju u Banja Luci da bi razgovarali o mogućnostima pretransplacijone pripreme i posttransplacijonog praćanja na Univerzitetskom kliničkom centru upravo na korist pacijenata da zbog tih aktivnosti ne moraju ići u Bjeloruciju.